Sjedim u haldi, ja inako, znaš, ono, čumuramo, ide i šuplje u prazno. I ova, dolazi i ovim on se postavlja u ljudom sa haldom i sa mnom, hvala Bogu, pošto je se hirarhija, kao što je treba i red je. I eto, kao naš, ono, mi ga pitamo na šta radiš, pa eto, kao naš, ono, nešto spremam i onda nas dvojca, ono, fakat, daj skrenije, nije bio fejk. Ako ti budeš, šta treba, leo, tu smo raspolaganju. Nije prošlo 15 dana, mene zove haldka, i, kak, i, Ja mi šta je ovdje? I te kaže, zvao onaj, kao, kao, ka, ko, Nino, ko, je. Pa kaže, šta ćemo? Pa kao, pa smo običali. Je. Pa, još smo. Tako da je on nastavio, ja, fini, ali, on je simpačan, razumiješ, pred, taj man gupuk gdje stoji svakome, znaš, je jebeno <laughs>